izdvajaju. I sa ovim jesenom počinju koride Teferići, pa sve do kasne jeseni, da vidimo ovu borbu. Borane za borbi. Bilo je ovdje dobrih korida, ovdje su padali, rađali se novi šampioni. Baš na ovom mjestu. Može li malo pauza za ovu borbu? Hajmo da čujemo. Dakle, nismo u pozorištu, nego na koridi kod Šulje Husića. Ovo je Banović selo, opština Banovići, i ovo je Bosna i Hercegovina. Ova arena ima i prefiks, Šuljina arena. Jedan kroz jedan. A nema veze kaj Šulje, nek pravi kogo hoće, dozvoljeno. To je pravio. To je pravio, pravio. Ajde, Pio! Ajde, Pio! Ajde, ona strana, donirajte, tamo Bovak sa paketom, Čeni Zatagiću, borcu Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji treba hitno na operativni zahvat. Bubrezi su u pitanju, čovjek ide na dijalizu svaki drugi dan. Ujo! Ujo! Zdravo, lijep pozdrav od Šulje, naših prijatelja iz Živinjica, iz Svojata. Šuljo ima s pravom da se ponosi njegov unuk Jusuf, najbolji košarkaš Bosne i Hercegovine, igra u NBA ligi. To je Šuljin unuk. Norkik Šuljo. A kada smo kod unuka, ja se hvalim sa svojim unukom Nikoli, najbolji matematičar i fizičar na svijetu. Primljen na Oxford, na fakultet, ako Bog da ide u septembru mjesecu. U gradu Kalivu, u Estoniji, prvo mjesto Europe, pa zatim u Japanu, i u septembru ide na Oxford. Ja se ponosim ići sa svojim unukom. Evo, borba završena! Jelačić pobjedio. Zeko Dlačića je pobjedio.